Od Ebu Hurere radijallahu anhu se prenosi da je rekao Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem: La taqumu sa'atu hatta yuqbada al-ilmu. Neće nastupiti sudnji dan dok se znanje ne povuče. Svake godine nam ode jedan eminentni alem svoga svijeta. Svaka godina je godina tuge za umet islama. Jer neko od islamskih učenjaka napusti ovaj svijet, pa ponese sa sobom svoju mudrost, svoje znanje, svoje životno iskustvo. Tako da je sve manje i manje onih koji mogu kada progovore da cijeli umet da ih sluša. Sve manje i manje tako. I to se mora dogoditi kako bi Allah Dželešanu ispunio svoje obećanje, a to obećanje je da će jednoga dana se ljudi probuditi, a taj dan neće biti kao uobičajeni dan. To će biti sudnji dan. وَتَكْثُرُ الزَّلَازِلُ Stalno će zemlju potresati zemljotres. Svaki malo čujemo vijest, negdje je zemljotres pucao. U Bosni, mjesec dana, samo tuče. Turska, svaki 7-10 dana, zemljotres. Italija, Japan, ovdje. Stalno zemljotres. وَيَتَقَارَبُ الزَّمَانُ I približit će se vrijeme. Kako će se vrijeme približiti? Pojašnjava nam Allahu poslanik sallallahu alejhi ve selleme u hadisu koji bilježi Imam Ahmed u svojem Musnedu. I ovaj hadis je vjerodostojan po šartovima, po uvjetima imama Muslima. I Šejhul Albani rahimehullahu ta'ala kaže za njega da je vjerodostojan. A hadis glasi da neće nastupiti sudnji dan sve dok se vrijeme ne približi. فَتَكُونُ سَنَةُ كَشَهْرُ Pa će se ljudima činiti da je godina poput mjeseca. Ko što su nekad brojali mjesec dana, pa se odulji, znaš, prvi, pogotovo ovi što su radili, znaš, do prvog ima puno, potrošila se plata do 15. Valja još 15 dana prodeverati. Sad, kaže, imaš još 2 sedmice do kraja mjeseca, sad će to kaj proći. Dok se ti okreneš, kaže. Je li tako ili nije tako? Jeste, Allah mi tako. فَتَكُونُ سَنَةُ كَشَهْرُ Pa će ljudima se pričinjavati da će godina biti poput mjeseca. وَيَكُونُ شَهْرُ كَلْجُمُعَ A mjesec će im se činiti kao da je džuma. Kao da je 7 dana, sedmica. وَتَكُونُ الْجُمُعَةُ كَلْيَوْمُ A džuma će biti, toliko će brzo prolaziti poput jednog dana. وَيَكُونُ الْيَوْمُ كَسَعَ Kaže Allah poslanik alejhi ve sellem. Brate moj, Allah te nagradio, samo to dijete preda se, daj mu mushaf u ruke, nek uči, samo nek ne priča. A dan će biti poput jednog sata. وَتَكُونُ سَعَتُكَ اِحْتِرَاكِ السَّعَفَ A sat će biti, toliko će trajati sat, ko kad uzmeš palmin, suh list, uzmeš upaljač, zapališ ga, on izgori. Par minuta. To je jednako sudnjega dana. Znači, kad se to desi, sudnji dan je blizu. وَتَظَهَرَ الْفِتَنُ Pojavit će se smutnje. Ko je u pravu? Ko nije? Mediji kažu ovako. Mi smo čuli onako. Braća kažu ovako. A ti sjediš kući, pametan čovjek. Završio školu. Ima nešto iz životnog iskustva. Ima i djecu kući, znači ženu, pametan čovjek. I radi. Kaj ljudi, ja ne znam više šta. Ne znam više šta je ispravno. Sve me kaže zbunjuje. Dođe čovjek velikim upitnik iznad glave. A pametan. Zašto? Smutnje. A smutnja je poput mrkle noći. Ti da li imaš oči? Ti dalje imaš snagu u svojim koracima, ali
malo, malo zapneš za granu. Pa zapneš za trotoar. Pa udariš glavom u zid. Šta je ovo ljudi? Pa imam oči, imaš oči, ali je mrak. E to su fitne, braćo moja. Ubijaju muslimane u Indiji. U Kini tamo slušamo, zatvaraju. Sad u Kina prazna, ko, znači, ko da se uzeo šibicu iz prazne i onu kutiju ovako vrtiš. Svi se zatvarali u kuće, naka korona. Od kako smo se rodili čabu, nismo prazno vidjeli, pa na srce boli. Pa smo neki emotivni, pa pišemo nakve statuse, žalopojke po Facebooku. Pa govorim, evo, samo što Deđal nije došao. Svašta nešto. Svaki dan nešto novo se desi. O jekthuru l-harđ, kaže sallallahu alaihi wa sallam. I bit će učestal harđ. Kaže Allahu poslaniče, šta je to harđ? Kaže el-qatlu l-qatl, ubijstvo, samo ubijstvo. Otvoriš ujutru, prva vijest, kaže ubio ga. Dobro. Tamo popiješ kahu, vratiš sa neki drugi portal, kaže dvoje mrtvi. Bože, sačuvaj. Tamo ubili toliko muslimana, ovamo se pobili ovi oliko, onaj, ne znam, nije izvukao pušku, došao pobili. Samo smrt. وَحَتَّى يَكْثُرَ فِيكُمُ الْمَالِ فَيَفِيضُ I kaže, neće sudnji dan nastupiti. Pored svi ovi fitni ovo, a da nećete svi imati para u džepovima. Svako će imati para. Svi se jade, nema od ovog vremena ništa. Joj, odavno nikad nije gore bilo. Svi imaju para više nego što su imali prije, kad je možda gore je bilo, ali se manje žalio.